Kragujevac je jedan od četiri grada u Srbiji koji finansira uslugu personalne asistencije neophodno osobama sa težim oblikom invaliditeta koji žele da budu aktivni u svojoj društvenoj zajednici. Centar za samostalni život kao nosilac ovog programa personalne asistencije uručio je 12 sertifikata Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu asistentima koji su prošli obuku. Pa projekat se po prvi put sprovodi i finansiran je iz sredstava budžeta grada za 2014. godinu. Centar ga sprovodi evo već 6 meseci. 12 korisnika je obuhvaćeno projektom, iako je u samom startu planirano za 9 korisnika. Mi smo uspeli da sa istom količinom sredstava, preraspodelom vremena angažovanja asistenata, pružimo uslugu za 12 korisnika. Usluga personalne asistencije je preduslov ostvarivanja što samostalnijeg života osoba s invaliditetom koje žele aktivno da učestvuju u svim sferama života. Od kad sam postao korisnik personalne asistencije i kad imam personalnog asistenta, sve te fizičke ograničenja i sve to su svedene na minimum, tako da sam maksimalno aktivan i uključen u sva društvena i ostala zbivanja. Kao asistent sam bukvalno produžena ruka korisnika, ono što ona znači u nekim situacijama znači ne može da uradi, znači tu je asistencija kao dodatna pomoć. Za uslugu 12 personalnih asistenata iz budžeta grada odvaja se godišnje oko 3,5 miliona dinara. Osobe koje koriste ovaj vid podrške, kao i sami personalni asistenti, nadaju se da će naredne godine lokalna samouprava nastaviti sa finansiranjem usluge, jer je to jedan od načina ostvarivanja osnovnih ljudskih prava.